Energetski efikasnije biće 3 zgrade u Pirotu koje su odabrane na konkursu Gradske uprave za energetsku sanaciju zgrada od 9 pristiglih prijava. To je stambena zajednica Srpskih Faladara broj 3, Takovska 18, Ustanička 2. To su stambene zajednice kod kojih postoji kompletna projektna dokumentacija, tako da naše projekcije su da u toku zime se završe sve pripremne radnje, tako da sa početkom proleća naredne godine može na vreme da se krene sa radovima. Trenutno se uređuje fasada zgrade u Dragoševoj ulici. Radovi bi trebalo da budu završeni do kraja građevinske sezone. Od 14 pristiglih prijava za izradu projektne dokumentacije, grad Pirot sufinansiraće 7. Efekti energetske sanacije vidljivi su u uštedama u školama u kojima su pre 3 godine sprovedene mere energetske efikasnosti. Zadnja informacija sa septembarskim računom za grejanje govori da u te 4 škole, u ta 4 objekta imamo neke uštede u odnosu na bazne troškove negde oko 38% ili u novcu nešto manje od 10 miliona dinara. Znači efekti svih mera koje smo sproveli, znači i na sistemima grejanja u tim školama gde su ti sistemi unapređeni i sa energenta lož ulja prešlo se na korišćenje biomase i na samim objektima na kojima smo sprovodili aktivne mere energetske sanacije rezultuju da sada imamo znatno manje troškove energije. Do sada je grad finansijski pomogao uređenje fasada zgrada i u ulici Vojvode Stepe i Knjaza Miloša. U planu je da se naredne godine iz budžetskog fonda za energetsku efikasnost izdvoje sredstva i za sufinansiranje uređenja fasada privatnih kuća.